Dobar dan, dragi gledatelji emisije Perfect Life Success. Nadam se da ste mi dobro. Sa mnom je uvaženi gost, gospodin Jurica Popović. Kako si, Jurica? Hvala na pitanju, pozdrav tebi i svim gledateljima. Hvala lijepo. Ovako, meni je stvarno zadovoljstvo da si došao u našu emisiju. Mislim da si vrlo izuzetna osoba. Možeš mi nešto reći o sebi, o svom životu, jer ljudi ne znaju da je gospodin Jurica jedan jako iznimni umjetnik, ali je svestrana osoba, pa ajde, možeš nešto. Pa evo ovako, za početak, na samom početku ja znam da sam ovdje dobro došao, s obzirom da ova televizija vrlo rado pušta spotove koje mi radimo kao grupa Gracija, Trotak Projekt ili ja samostalno kao DJ Pop, pa pri tome im zahvaljujem na toj susretljivosti. A ono što mogu reći u kratkim crtama, što radim? Pa glazbenik sam već 30 godina kroz Trotak Projekt, Graciju i DJ Pop, znači kompozitor, tekstopisac, aranžer, producent i uglavnom radim samo za sebe. Odlično, odlično. Ali ja znam sigurno da osim, znači, pošto se baviš muziku, da se jako puno te neke druge stvari zanimaju, znam da obožavaš Mozarta na neki način, ali na taj način možda, što ćemo zapravo vidjeti, dragi gledatelj, pričati danas više o Mozartu, ali na jedan način koji zapravo ljudi možda nisu ni bili svjesni da je gospodin Mozart dok je bio živ zapravo i radio, je li tako? Da, naime, gospodin Mozart je zapravo sličan nama danas po jednom specifičnom segmentu, a to je da je prvi započeo živjeti od svoga rada, odnosno od glazbe i raditi turneje po tadašnjoj Europi. Dakle, on je zapravo začetnik Ujedinjenja Europe. Ujedinjene Europe, a i zanimljivo zapravo da je on počeo vrlo rano, jel da, sa svim tim, da je zapravo bio čudo djeteta, jel tako? Naravno, to je sad jedna posebna priča, o tom bi se dalo raspravljati na jednom, možemo reći, spiritualno-mističnom nivou, ali ko želi to prihvatiti, baš svaki ne, jer ne može se samo tako biti čudo djeteta, mora biti nešto iza toga. Jel tako? A meni, ja bi sad par ovak pitanja, znači, većina ljudi znaju o Mozartu ono što mogu pročitati ili što su učili u školi, ali meni, recimo, uvijek fasciniralo nekakva povezanost Mozarta i bajki i tako to, i zapravo li on jako puno tih elemenata koristio u svojim operama i tako, pa me zanima. Je, predavanje koje sam nedavno imao na temu duhovnost i Mozart, upravo jedno poglavlje o tom spoju Mozarta i bajki. Ja sam to povezao ovako. S obzirom da on kao dijete stvarao glazbu, bajke su uglavnom za djecu. Znači, logično je da se spoji on u segmentu glazbe kao bajke. Zato što dijete jednostavno ne može drugo ništa ni prepoznati nego bajku, odnosno jednu simboliku. Nažalost, bajke bi dobre bile i za starije, međutim, stariji s vremenom okoštaju mentalno i onda više ne prihvaćaju to na taj način, jer bajke imaju jednu duboku poruku. Tako. Ali istina, zapravo, što se tiče bajke, zapravo da su one rađene, zapravo su puno dublji motivi u tim bajkama, znači da nije samo nekakva priča, nego je jako puno simbolike u tim bajkama. Naravno, bajke su zapravo iščitavanje simbola. Da bi se iščitavali simboli, mora se biti za to i otvoren. Ono što malo prije spomenuo, djeca su upravo otvorena za to. I tom logikom Mozart kao dijete nije mogao biti nekakvog okoštalog mentalnog sklopa, znači iz njega je moralo izlaziti nešto malo dublje. Puno više, ili tako, ne? I to su zapravo glazbene bajke. Daj mi reci, Jurice, nešto. Baš me uvijek zanimala ta jedna povezanost, što ljudi ne znaju, možda povezanost između Mozarta i drugog genija Tesle. Da li imaš neka saznanja o tome? Da, to je isto tema bila na predavanju. Mislim zapravo da sam to prvi potakao, nisam vidio nigdje na internetu da se neko s tim bavio. Naime, ono što je njima zajedničko je da su oba dvojica imali probleme sa svojom okolinom jer su bili ispred vremena. Dobra. Znači, nije se lako nositi s tim, a zbog toga su bili i čudaci. Upravo zbog tog tereta genijalnosti kojeg su imali, oni su morali imati jedan ispušni ventil gdje bi to sve skupa izlazilo vani. I to okolini nije odgovaralo i oni su ih smatrali malo pomaknutim. Sad, što je to pomaknuto, u navodnike, to je jedna relativna stvar. Ali ono što je ključna poveznica po meni za njih, da su oba dvojica lučonoše čovječanstva, odnosno oni donose dobrobit za čovječanstvo, svaki u svom segmentu.
Super. Hoćemo sad nešto malo više i za matematičare. Ovako, znači, neka povezanost Mozartove glazbe i fraktalna geometrija. Zapravo, ajde prvo, neću ja, bolje da ti objasniš ljudima što je, su fraktali, fraktalna geometrija, zašto je toliko bitna i kako je onda povezati sa Mozartom, ne? Da, fraktalna geometrija je nešto što se pojavilo ne tako davno u suvremenoj fizici, odnosno matematici. Međutim, ona je ipak postojala nekad. Nisu ljudi glupi bili tisućljećima prije toga. Samo se s vremenom izgubila. Naime, fraktalna geometrija, za razliku od Euklidove koja pokazuje točku, krug, kvadrat, pravilne oblike, je nešto što se događa u prirodi. Znači, list je fraktalna geometrija i sve žilice u njemu. Korijen stabla, naš krvožilni sustav, pahulja snijega, to je sve zapravo fraktalna geometrija koja ima u sebi neke zakonitosti. Znači, nju je stvorio netko tko je stvarao kompletan svijet. I sad poveznica koju sam ja našao s Mozartom je ova, neka logika. Ako je netko tko je stvarao svijet stvorio tu fraktalnu geometriju, odnosno oblike, mi ih nazivamo fraktalni. Ako Mozartova glazba djeluje na te oblike koje je stvorio netko, a to su biljke, jer znamo da Mozartova glazba utječe na biljke, na ljude, uglavnom pozitivno. Onda je logično da i Mozartova glazba u sebi sadrži fraktalne oblike, jer kako bi drugačije bila u suglasnosti sa fraktalima u prirodi. Što iz toga proizlazi zapravo da je izvor stvaranja Mozartove glazbe opet zajednička točka koja je stvarala i prirodu. Znači, jedan izvor, a dva kraka. Evo, to je moja nekakva glorifikacija Mozartove glazbe i njegovog genija, duhovnog života, genije, da. Pa kad već govorimo o fraktalima, trebamo se i dotaknuti Zlatnog reza i Mozartove glazbe. Ajde, bolje da ti objasniš ljudima, znači bitnost tog Zlatnog reza. To je zapravo usko povezano. Da. Zlatni rez je jedan omjer koji funkcionira u prirodi i zapravo je usko povezan i sa fraktalima. Naravno, ljudima sada objašnjavati malo dublje što je zlatni rez možda nije potrebno u ovom momentu, ali je dovoljno reći da također sve što u prirodi je lijepo podliježe zlatnom rezu i uvijek oko ljudsko hita na ono što je po zlatnim rezom. To bi ja zapravo ljudima i objasnio na neki način. To je nešto povezano sa brojkom 1,6 i nešto i zapravo tu ima određeni, znači, dužina ruke, prst, sve to zapravo s određenim, znači svaki ovaj dio određeni zlatni rez, a to je zapravo se vidi za zapravo čitav svijet je tako rađen i da iza toga definitivno nekakva inteligencija stoji, kako god da ju mi hoćemo nazvati. I onda se ona i očituje u glazbi, u svemu što je nama lijepo, tako? Da, očituje se u glazbi. Neki su i svjesno htjeli provocirati zlatni rez u svojoj glazbi, međutim, ipak to nije samo suha matematika. Ipak tu mora biti ono nešto iznutra, nešto što će to sve skupa oplemeniti. Jer postoje suvremeni glazbenici 20. stoljeća koji su se isključivo bavili zlatnim rezom, ali to uhu i nije baš tako ugodno kao što je nešto što je došlo iznutra. Kao recimo Mozartova glazba koja ima svoje vrhunce u glazbenim dijelima u zlatnom rezu. Tako je. Reci mi, koja je zapravo bila misija Mozarta? Znači, šta je njegovo bilo zapravo u životu, šta je on težio i tako? Ha, po meni misija Mozarta je zapravo približiti duhovnost čovječanstvu kroz glazbu. Pogotovo za one ljude koji nemaju vremena za to ili iz nekog svog uvjerenja ne žele uopće dati važnost da postoji oko njih nekakva duhovnost. I ja mislim da je to zapravo njegova najveća uloga. Uz dužno poštovanje svemu onom što njegova glazba proizvodi. To je utjecaj na dobro raspoloženje, ne znam, prilikom liječenja ovoga ili onoga, nekih poremećaja, rasta biljaka i koje čega sve već ne otkrivaju da se on može koristiti. Ključ po meni je čovjeka približiti duhovnosti. Zapravo što nije fenomenalno, Jurice, da zapravo dan danas, znači nakon toliko godina, njegova glazba ima toliko utjecaj na različite vrste naroda. Znači da je puno više nego ono što si ti sam rekao da je to i dobra glazba za liječenje, to sve, nego naprosto toliko utječe na duh da i ljudi u Africi, u Japanu, i Kini, i u Europi, i Americi će doživljavati iste ta nekakva ushićenja i promjene duhovne u sebi ko kad je on to radio na početku u krugu Europe. Da, po meni postoji ključ za to.
glazbu, mi današnju glazbu popularnu koja ima svoju svrhu, naravno, ja je uopće ne umalovažavam, dapače i radim je i uživam u njoj, ona djeluju na emocionalnoj bazi, znači ili nam izaziva jednu euforiju pozitivnu, recimo svadba, ili kad smo sami pa nam izaziva jednu melankoliju ili tugu, do suza. Međutim, Mozartova glazba djeluje na jednom drugom planu, koji nije taj vanjski emocionalni, nego je nešto unutra što mi ne možemo prepoznati tim emotivnim čulima. Znači, ona nas opčinjava s nečim što je nama zapravo nedokučivo vanjskim osjetiljima. Kad bi mi malo produbili sebe, onda bi mi shvatili zašto je to. Ali nije bitno. Bitno je da djeluje. Super. Pa, kako po tebi bi primijenio Mozartovu glazbu? Na što? Kako? Znači... A ovako, ja bi pojednostavnio stvari. Da se ljudi ne zamaraju, da sad ne fiksiraju, sad mi je ovo za ovo, ovo mi je za ovo. I da ne pokušavaju emotivno pristupiti glazbi. Nego jednostavno, ko ima vremena, kad ima vremena, pusti CD Mozarta, bilo što, i prepusti se tome. Čak i paralelno može nešto i raditi. Ona će djelovati. Da se ne opterećuje je li mu se ovo sviđa ili ne sviđa na način lijepe melodije ili ne. Da. Jednostavno ona djeluje i treba ostaviti na tome i vrijeme će samo pokazati rezultate. Super, a daj mi reci, evo sad znači danas pričamo o Mozartu sve, ali ko bi još po tebi bio ovako na toj razini glazbenih kroz povijest ili možda čak danas, je li ima neko ko bi se mogao usporediti? Ovako, o prošlim autorima nekako sam tu najviše vezan na Mozarta i ne znam zašto. Za druge mi je najbliži je Beethoven, dobro. Donekle Bach. A danas bi trebalo zapravo istraživati. Bilo je postavljeno jedno pitanje na predavanju, zapravo neko destruktivno prišao o tome da danas nema ničega. Ja mislim upravo suprotno, da ima puno toga, ali s obzirom da je more i šuma je ogromna i teško je doprijeti do onoga što je prava kvaliteta. Jednostavno je zatrpano sa mainstreamom, sa glazbom koja na svakodnevnoj bazi djeluje. Trebalo bi možda pustiti vremenu i vrijeme će pokazati što je to što je bilo kvalitetno i što bi se moglo staviti u rang ovoga o čemu smo pričali prije. Ali sigurno mora biti. Pa mora, zato što je i veća količina ljudi kad gledamo, znači da mora biti zapravo neko koji ima takve afinitete. Reci mi još nešto o Mozartu, mene uvijek zanimalo, znači ono, način kako je on umro, grob, ovo, znači da je to uvijek bilo zapravo, da? To, tu isto radim poveznicu sa Nikolom Teslom. Specifično, oba dvojica su imali jedan mističan kraj, blago rečeno. Naime, izgleda da su previše bili ispred svog vremena. Jel da? Nekima su možda čak i smetali. Misliš sigurno da je taj umar nešto, mislim, da. A isto zapravo baš se dobro povezuje, jer jedni i drugi su znači kroz nekakve vizije i doprinosili to što su radili, je li tako? Da, oba dvojica nisu bili sebični po tom pitanju. Oba dvojica su govorili da su oni samo kanali i sprovode nešto što njima dolazi od nekud. Dakle, nisu svojatali da je to njihovo vlasništvo. Možda bi kroz biografiju Nikole Tesle, koji nam je bliži vremenski, mogli, ako se nekad otkriju neki spisi, doznat kako je to zapravo bilo s njegovim krajem i onda povući paralelu na Mozarta i vidjeti, vjerojatno se i njemu nešto slično dogodilo. Da. Je li to fascinantno zapravo ti ljudi, kao što si sam rekao na početku, koji su zapravo, znači, krivo ljudi gledaju, znači nekakve iluminirane osobe, lučenoše kao nešto loše, zapravo nije, nego je to on zapravo, znači, toliko ispred svog vremena, ali toliko obasije zapravo druge ljude, da oni iz sebe počinju mijenjati svjesno, jel tako, ne, svoje svijesti im se počne mijenjati da bude puno bolje. I zapravo puno ti ljudi, puno tih genijalaca, kako bi reklo, ili svjetlonoša, zapravo nisu ni shvaćeni u tom trenutku što rade, kako rade, tek kasnije zapravo prave one stvari i od Tesle i od Mozarta. Tako je, da. Ne? Na to bi se nadovezao što bi zapravo bila poanta, odnosno za svakog pojedinca što izvući iz ovoga što smo sad pričali, odnosno ove dvojice koja su kao lučonoše. Da. Znači, svak u nekom svom segmentu, obimu posla, pronaći ono najbolje i pokušati prenijeti na van, oko sebe. Super. I takvim zbrajanjem mozaika malih svjetala stvorio bi se jedan veliki plamen koji bi proširio
puno veće svjetlo oko sebe. Mm-hmm. I onda se ne bi događalo što se događalo njima dvojici, da bude nerazumijevanje oko njih. Razumijem. Ajme, recimo, već se sad ovako pred krajem emisije, onak sebe sad stavi u poziciju i ovak malo dublje ulaziš u sve te, recimo, Mozarta koje očito voliš do sve. I sad, recimo, glazba današnjice, tvoj rad, općenito, taj nekakav balans između, opet komercijalno, ako se recimo, znači profesionalni autor, možeš od nečeg živjeti, a opet, razumiješ mi što te hoću reći, znači taj balans između glazbe koju ideš za tim. Shvatio sam sve. Zapravo si pogodio koje će biti iduće predavanje kroz određeni broj mjeseci, to će biti treća faza. Prva je bila glazba kao mistična umjetnost, ova druga je bila Mozart i duhovnost, a treća će biti važnost i uloga popularne glazbe. Jer mislim da i ona ima svoju veliku edukativnu ulogu, s obzirom da dolazi ono što bi se reklo sportski na prvu loptu, dakle ne treba kopati puno. I tu je ujedno i odgovornost onih koji stvaraju tu glazbu. Znači, a oni gađaju nečije emocije, svjesno ih gađaju. Kad ih već gađaju, onda moraju biti pošteni i postaviti stvar tako da dolazi iz njihovo to što žele prenijeti na druge, nekakva esencija. Dakle, da ne idu s tim da manipuliraju sa nečim emocijama i da ih vode u krivom smjeru. Tu je naravno bitna i vizualnost, s obzirom da popularnu glazbu najčešće slušaju najmlađi. Znači, osoba koja je izvodi bi trebala paziti što radi da ne bi krivo usmjerila mlađoj generaciji. Da li onda zapravo po tebi Mozart bio, ono kako se rekao na početku, preteča, nešto što su Beatlesi bili 60-ih, jel tako, ne? Definitivno, definitivno. Pa on je bio u tržišnoj utakmici. Jel tako? On je stvarao zapravo za ondašnje mase koje su bile aristokracije, jer nije mogao pristupiti drugima. I naravno kroz crkvu, onima koji uđu u crkvu. Naravno. Nije bilo medija, ali je zato išao na turneje po 3 godine. Bi išao po Europi, i širio tu svoju glazbu. Zapravo on je današnjim rječnikom rečeno živio u tržišnom realnom svijetu. Da, zapravo onda je on, to je kako se zapravo mijenja ta svijest ljudi, zapravo onda je on mogao tu nekakvu produhovljenu glazbu i davati. Isto što ti kažeš sad, recimo ta neka popularna glazba jako utječe na emocije, isto definitivno ima nekih izvođača koji utječu i na duhovnost osobe, samo što je sad tolika mogućnost. Da. Pa mislim da ima jako puno osvještenih glazbenika koji danas djeluju. To je definitivno, pogotovo ko se malo razvije i ko ide u tom smjeru duhovnosti, onda ih lako prepoznaje. Ali nije bitno, i oni koji ih ne prepoznaju ovako racionalnim umom, ipak upiju oni to. Ne znaju oni zašto, ali upiju to i dobro im je to. I u konačnici je to plan ispunjen zapravo. Ja im reći još za kraj, a prije ću zapravo, ne, prvo ćemo ovoga ti postaviti pitanje, onda ću predstaviti jednu knjigu. Za kraj ovoga, tvoje planove u budućnosti sad, sljedećih recimo godinu dana, neki novi album, pjesme? Jako puno toga. Da, trenutno je vani jedan album DJ Pop, moj obračun s njima. To je nešto što sam radio solo, pa onda pripremam drugi album za odlično, DJ Popa. Odlično. Diametralno suprotno, koji će se zvati Dolce Vita. Znači, odlično. Biće malo življe sve skupa. Onda Gracija funkcionira sad sa novim singlom za jedno mjesec dana. To znači Matija Vujica i ja. Dobro, odlično. I jedan svoj autorski album onako za žensku populaciju. Odlično, super. I to mi je zapravo izazov, što znači da nikad nije kasno. I preporuka za sve druge ljude koji su na silaznoj putanji životnoj, da ne bi to trebali, da bi trebali stalno gledati što mogu kreativno dati novo. Pa ja mislim, evo, da stalno ono za kraj, ali ovo dugo pričamo i tako, mi je super da zapravo, baš zato što si kreativan, baš zato što radiš, to te i održava, da si mladenački u duhu i da zapravo možeš što više raditi. Mislim da ljudi rade greško, ono, ode u penziju Lupiću i odmah ono zaustave sve i zapravo se vidi kako vrlo brzo kopne i na kraju i umre, jel tako, jel zapravo ništa više ne rade. Tako da, zato što više nemaju smisao zbog čega bi živjeli. Živjeli, jel da. Odlično, odlično. Ovako, ja ću za kraj predstaviti, to će biti običaj sad buduće, po neku knjigu. I imam sad jednu ruku, Neka bude tako, od Kristijana Bernarda. Odlična knjiga, ja sam ju pročitao 2 puta.
jako puno lijepih životnih filozofija govori, ima tu i puno toga što smo pričali sad trenutno o Mozartu i o duhovnosti i o razvoju svijesti, pa da ne bi rekli da se nikad ništa ne dobi, znači prvi pet gledatelja koji pošalju